Slaven Istra, Osijek Vukovar. Koji je treći par, nisi rekao? Varaždin Hajduk. Isuse Treći Bože, par, kraj da. piše ono... Pa razmišljam je. Razmišljaš I ono, pa kaj ne ovaj- možeš raditi dvije Ne akcije u mogu istoriji. raditi u istoriji. Dinamo Gorica, Jedinica i Rijeka Lokomotiva. I Rijeka Lokomotiva, normalno, zna se. Uglavnom, moj izbor je sljedeći. Ja stavljam pobjedu Slavena. Osijek, Vukovar i volim ih pogledat tako da ću ostati vjeran sebi i mislim da će u ovom direktnom srazu, osim ako se ne dogodi neka smjena za koju još uvijek ne znamo i ovo, ali mislim da bi tu stavio dvicu Znači ti si Osijek izbacio iz lige. Varaždin Hajduk, tako da bez previše filozofiranja mislim da će Hajduk tu dobiti. Dinamo Gorica, sad pazi ovo, ja ovdje igram nakon gostovanja u Europi protiv Genka i tu prognoziram X. Rijeka Lokomotiva, ja mislim da tu samopouzdanje dobit, ja vjerujem da će proći i izgubili su od Hajduka, a opet Lokomotiva je u jednoj komfort zoni nakon pobjede protiv Osijeka, tako da tu ću staviti jedinicu.